Banatski pejzaž podno Vršačke kule bila je mesto na kome su se okupili najpoznatiji evropski takmičari sa golubovima umetničkog leta na Letačkom kavezu. Vreme užasno toplo, vetar snažan, vruć i nisu baš neki idealni uslovi za ovakav vid takmičenja. Međutim, zaljubljenici u golubove prevrtače iz cele Evrope, koji su prevalili po više stotina kilometara kako bi stigli do Vršca, uporni su u želji da predstave svoje ljubimce. Srpski klub prevrtača iz Vršca postoji već 5 godina i ovo je jubilarno isto peti međunarodni turnir takmičenja na kavezu. Evo 5. godine sve više dolaze ljudi iz inostranstva, dolaze iz drugih krajeva. Imamo danas goste iz Austrije, iz Nemačke, Švajcarske, Češke, Slovačke, Hrvatske, koji su prevalili tako dug put samo da bi ovde družili se sa nama i takmičili se na kavezu. Juče je održano od 8 letova i danas očekujemo preko 30 letova. Nekako ćemo uspjeti da sve to uradimo, ali evo vreme baš ne dozvoljava, neki vetar se spušta. Zadovoljni smo dosadašnjim rezultatima, zadovoljni smo to druženjem, a ostali ljudi će vam reći da li su zadovoljni, kako su dočekani, kako su proveli ova 2 dana kod nas. Ich bin Martin Mayer aus Österreich und ich glaube, viele serbische Leute werden mich schon kennen, denn ich komme ja schon seit es den serbischen Club gibt. Ich bin ja praktisch der Erste gewesen, der hier gelandet ist. Kaže da dolazi iz Austrije, da mu ovo nije prvi put, stalno dolazi vrlo rado i da ga svi znaju, da je poznat golubar. Ja, und ich möchte hoffen, dass unsere Freundschaft hier so weitergeht und dass sie lange bestehen wird. Ima 4 vrste golubova. Dosta je dobio od prijatelja naših odavde i on ih i dalje uzgaja i osvojuje puno nagrada sa njima. I zahvaljuje se svima koji su mu poklonili ove golubove. Ja, und da möchte ich mich auch wie der Kollege aus der Schweiz recht herzlich bedanken für die Gastfreundschaft, die man ja nicht überall so empfangen kann wie hier bei euch. I još jednom da se zahvali na gostoprimstvu koje kaže da nigde nema kao što je kod nas. Ja se zovem Zvonimir Lukić, dolazim iz Vinkovaca iz Hrvatske. Na ovome turniru predstavljam Hrvatski klub prevrtača. Na ovom turniru gostujem, ovo mi je treći puta da se natječem. Osobno se natječem znači sa sisačkim prevrtačima, brodskim prevrtačima i turskim taklama. Iz Hrvatskog kluba prevrtača na ovome 5. turniru SKP-a nas ima 4 natjecatelja. Natječemo se znači u 8 letova uz brodske i sisačke i takle, znači imamo još Birmingham rolere i galatske rolere. Inače, naš klub je osnovan prije nepunih 1,5 godina i trenutno smo kao klub primljeni na privremeno članstvo u Evropsku uniju prevrtača. A ove godine smo i prvi puta pravili naš turnir, znači turnir Hrvatskog kluba prevrtača golubovog umetničkog leta, koji je održan 23. lipnja u Vinkovcima. I tada smo imali isto posjetu i goste iz Srpskog kluba prevrtača. Na ovaj način i mi njima vraćamo posjet. Pridonosimo i da turnir bude zanimljiviji, da duže traje i da predstavimo svoj rad, svoje golubove i svoj klub. Ovaj sport je relativno novi u Hrvatskoj, evo unazad 2-3 godine je krenulo masovno, tako da trenutno od nas jednog dvojice koji smo krenuli imamo oko 12 natjecatelja koji treniraju golubove na pokretni letački kavez, uz nekih 10-ak još članova koji treniraju golubove sa kućnog praga. Šta je još potrebno možda bitno reći, da je sve veći broj rasa imamo u klubu, znači nekih novih rasa koji se pojavljaju u Hrvatskoj i kojima se počinjemo takmičiti. Do sada uz hrvatske pasmine, znači brodskog i sisačkog prevrtača, sada smo počeli raditi i sa zadarskim prevrtačem, došli su galatski prevrtači, došli su orijentalni prevrtači. Sve u svemu taj sport se u Hrvatskoj jako dobro razvija, a naravno evo ovakav jedan turnir, prezentacija rada na tome turniru kao i u turnirima u Hrvatskoj kada dolaze nama gosti iz Češke, Slovačke, iz Srbije, iz Njemačke, također tome pomaže i vjerujemo
u nekoj bliskoj budućnosti da će se taj broj još znatno povećati. Mein Name ist Heinz Kerber, ich komme aus der Schweiz, ich komme aus dem Emmental, das liegt im Zentrum. Kaže da dolazi iz Švajcarske, iz Launaua. Vozio je 1600 km, doneo je svoje golubove. Pre nešto više od godinu i po dana je počeo da se bavi njima i veoma mu se dopalo. Dopada mu se i ovde u Vršcu i zahvalio bi se na gostoprimstvu i kaže da se mnogo lepo osjeća i da će svakako ponovo da dođe. Ja se zovem Nenad Kirica. Od sada sam najmlađi član u ovom klubu. Držim golube od 2007. sam počeo da radim. Bio sam evropski šampion sa vršačkima. I držim golube, imam rakovničke, vršačke, bačke, mardine, birmingine, poštare i lepezane. Evo, na ovom turniru ću da se takmičim sa mardinima, rakovničkima i vršačkima. I mislim da ću valjda da osvojim neko mesto. Posle ovog malog jubileja, petogodišnjeg postojanja našeg kluba i 5 internacionalnih turnira, možemo da napravimo neki bilans rezultata našeg kluba. Ostvarili smo otprilike 20-ak titula evropskog šampiona, pre svega baš na ovakvim takmičenjima golubova umetničkog leta sa letačkim kavezima. Pošto je ovo takmičenje i najteže i najcenjenije, nama je to uveliko imponuje. Mogu reći da smo se za ovih 5 godina pojavljivali, osim na našem turniru i na drugim turnirima, u zemljama članicama Evropske unije prevrtača. Bili smo 2 puta u Holandiji, 2 puta u Francuskoj, 2 puta u Slovačkoj, 5 puta u Nemačkoj. Dakle, ima nas na svim tim takmičenjima i osvajamo dobre rezultate. Prošle godine, na primjer, od 11 takmičarskih klasa, srpski klub prevrtača osvojio 7 titula evropskog šampiona, što je verovatno i nezabeležen uspeh do sada u istoriji Evropske unije prevrtača za jedan klub da ima toliko uspeha. A ove godine ja se nadam da ćemo imati takođe nekoliko evropskih šampiona. Za sada imamo dobre rezultate na turniru, ostvarene na turniru u Hrvatskoj, na turniru u Nemačkoj. U Hrvatskoj na prvom njihovom internacionalnom turniru učestvovalo je 7 naših takmičara. Tamo smo napravili nekoliko dobrih rezultata. U Nemačkoj na sličnom i sigurno najjačem turniru u Evropi ovakve vrste napravili smo opet dobre rezultate sa taklama. Znači, očekujem nekoliko titula evropskog šampiona iz našeg kluba. Osim toga, mogu da kažem da je najvažnije ovo druženje koje se postiže ovim takmičenjem, tako da naš klub danas ima goste, kao što vidite, iz 5 zemalja članica Evropske unije prevrtača, a i naš klub ravnopravno učestvuje u svim tim takmičenjima, jer smo i mi rado viđeni gosti na njihovim turnirima. Prilikom tih poseta sklapamo mnogo prijateljstava, mnogo poznanstava. Danas su nam vrata širom tih zemalja otvorena. Možemo se uvek pojaviti sa našim golubovima, bez golubova, jer imamo gde da odemo i sa kime da se družimo. Bio je ovo drugi završni dan turnira Vršac 2012. koji je počeo u ranim jutarnjim, a završio se u kasnim predvečernjim satima. Obavljeno je mnogo letova, 40, razmenjena su iskustva, poneko je nabavio novu rasu prevrtača, a najvažnije od svega bilo je druženje uz pravo sportsko takmičenje.
Ova evropska porodica ljubitelja i takmičara sa golubovima umetničkog leta na letački sanduk se povećava. U svakoj zemlji postoji turnir i na Vršac dolazi red ponovo za godinu dana. Vršačko plavo se nastavlja.